Ćao ljudi, kao što znate verovatno sutra nas očekuje Apple event na kome će se predstaviti nova iPhone 17 serija. Pa hajde da vidimo šta nas to očekuje sutra. Na sutrašnjem događaju bit će predstavljena iPhone 17 serija, uključujući i iPhone Air, koji se po prvi put javlja u line-upu umjesto Plus modela i koga Apple postavlja kao direktnu konkurenciju Samsung Galaxy S25 Edge telefonu. Na tom modelu ne očekujemo vrhunske specifikacije, očekujemo manju bateriju, tanje kućište, ali i potencijalno jedan od najlepših iPhone-a do sada. Također, iPhone 17 Pro i iPhone 17 Pro Max donose redizajnirane kamere, a možda i periskopski zoom. Svi ovogodišnji modeli dolaze sa unapređenom selfie kamerom od 24 megapiksela, kao i sa minimalno 12 GB RAM memorije, kako bi mogao da pokrene Apple Intelligence. Samo još da ga i sam Apple pokrene. Tu će biti i Apple Watch serije 11, Ultra 3 i moguće osveženje za Watch SE serije. Ultra 3 bi mogao dobiti 5G, veći ekran i SOS funkciju bez iPhone-a, što je idealno za planinarenje i outdoor aktivnosti. A očekuje se i AirPods Pro 3 sa senzorima pulsa i prevodom uživo. A novi Mac, iPad Pro i Vision Pro? Ne ovog puta. Ovog puta je fokus na iPhone-u i wearable uređaju. Pa hajde zajedno da ispratimo sutra i čujemo se sutra da vidimo šta je to tačno Apple predstavio i da li su nagađanja bila istinita ili je i tu bilo omaški. Pozdrav, čujemo se.